premijerom predstave Derviš i smrt autora Meše Selimovića u režiji makedonskog reditelja Dejana Projkovskog. Narodno pozorište Republike Srpske proslaviće jubilarni 90. rođendan. Premijera je 2. septembra na ljetnoj sceni Banjalučke tvrđave Kastel. 2. septembar je jedan od najznačajnijih datuma za Narodno pozorište Republike Srpske, jer je na taj dan 1930. godine ban Svetislav Tisa Milosavljević objavio ukaz o osnivanju pozorišta. Od tada pa do danas ova kulturna institucija bilježi izuzetno značajne uspjehe kako u regionu, tako i na evropskoj pozorišnoj sceni. Nastavljamo sa realizacijom projekta po romanu Meše Selimovića Derviš i smrt, i da počinjemo dakle rad na probama. Dejan Projkovski, reditelj komada Derviš i smrt, istakao je da pomenuta predstava i njen autor Meša Selimović pokazuju smisao postojanja naše civilizacije uz Dostojevskog, Šekspira, muziku Baha, Mozarta i drugih. Tako da mi je strašno drago što radimo Derviš i smrt i jako se radujem što ako Englezi mogu da igraju Šekspir u originalu, mi možemo igrati Meša Selimović u originalu i to je zaista velika stvar, čast i odgovornost. Možemo svi zajedno da zaključimo da nas izuzetno raduje današnja vijest, a to je da Narodno pozorište Republike Srpske nakon višemjesečne pauze izazvane okolnostima koje su pogodile sve druge sfere života, ne samo kulturu, evo počinje sa radom. Od 6. do 11. jula pod nazivom Teatar pod zvijezdama, ansambl Narodnog pozorišta obradovaće sve ljubitelje umjetnosti održavanjem predstava na krovu ove institucije.